Zbog korumpirane vlasti, institucije u Bosni i Hercegovini su zarobljene, a rješenja bi podrazumevala i procesuiranje visokih zvaničnika, poručili su između ostalog gosti u večerašnjoj emisiji Izazovi BN televizije. Prema indeksu percepcije korupcije u svijetu od 180 zemalja, Bosna i Hercegovina je jedina država u regionu koja punu deceniju bilježi konstantan pad. Sve ostale države su ili imale blagi rast ili su nekada stagnirale. Međutim, eto, mi ne uspijevamo da se izborimo sa korupcijom do te mjere da građani je vide kao najveću pošast našeg društva. Hiljade i hiljade mladih i sposobnih odavde odlaze, a ološ, neobrazovani i nesposobni, zauzima neke visoke pozicije u ministarstvima, u vladi, da bi jednostavno kao dio kriminalne, mafijaške političke grupe zapravo da bi pljačkali narod u Republici Srpskoj. Korupcija počinje od prekomjernog zapošljavanja u javnom sektoru, ocjenjuje ekonomista Aleksa Milojević. Mi imamo samo obavezna glasanja, jer svi oni koji su prekomjerno zaposleni u javnom sektoru plaše se promjene vlasti jer će izgubiti posao. Ljudi su koji vode narod trebaju da budu sveci, a oni su u suštini kriminalci. Zato što, a narod je kriminalizovan zbog toga što je ucijenjen. Mladima prvenstveno što treba obezbijediti, to bi bili pravo na fair i pošteno zapošljavanje, to u prvom redu, budući da kod nas, evo, samo u Republici Srpskoj, mi čak nemamo ni obavezu u svim javnim institucijama raspisivanja konkursa, tamo gdje postoje oni toliko besmišljeni da ne more da se zaposle onaj koji je prvi na listi uspješnih kandidata. Nosioci koruptivnih aktivnosti su uništili institucije, stvorivši društvo jednog lica, ističe profesor Zijad Bećirović iz Ljubljane. Oni se boje institucija kao đavola i zato sve rade da ne postoje institucije. Tako da vidimo da su institucije zaista urušene. Znači, i na nivou Bosne i Hercegovine, na nivou entiteta, kantona, opština ili bilo gdje da pogledamo, jednostavno ne postoje institucije ili postoje takve institucije kojima samo oni mogu upravljati. Institucije moraju, znači, djelovati na osnovu ustava, zakona i drugih propisa i da imamo profesionalni, znači, represivni sistem, da se svako može osjećati sigurnim, a ne da ode da prijavi korupciju i da čovjek još dodatno nastrada. Zašto je poljuljana vjera u pravosuđe, objašnjava advokat Miodrag Stojanović. Onaj ko treba sutra da bude nosac pravosudne funkcije, traži vezu u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu da prođe intervju da bi postao sudija. Jel očekujete da taj sutra se bori protiv korupcije? Ne. Odnosno da, sa nepoštenom početnom pozicijom, jer je primljen tu zato što je on tražio način da bude primljen tu. Dakle, toliko je to bolestan sistem. Suština, znači, borbe protiv korupcije je tada kada vlast odluči da procesuira nosioce korupcije iz svojih redova. Recimo, kada bi procesuirala predsjednika, ne znam, vlade Republike Srpske, ministre ili kantonalne premijere, načelnika opština iz vladajućih struktura. E, tada bi se pokazalo da je vlast, znači, odlučna da se suprotstavi korupciji. Kad je u pitanju korupcija, sigurno da su neka razvijenija društva već izašla i preboljela tu bolest. Dakle, lijek postoji, ali on toliko, da tako kažem, zahtjevan, kompleksan, toliko podrazumijeva radikalne mjere, amputacije pojedinih dijelova društva, da je pitanje da li postoje snage koje mogu koristiti taj lijek i izvući ovo društvo iz sunovrata korupcije. Međutim, u Bosni i Hercegovini funkcioneri se procesuiraju, ali bez efekta, jer na kraju svi budu oslobođeni, dodaje Bećirović. Sagovornici u Izazovima su se usaglasili da bez efikasnog pravosuđa nema pravne sigurnosti u državi.